DNS je dobio povjerenje građana zbog toga što se nisu vraćali u prošlost, nisu nikoga optuživali, nego su govorili o programu koji je u budućnosti i prosperitet Republike Srpske, a ekonomije i zapošljavanje su na prvom mjestu, izjavio je predsjednik Demokratskog narodnog saveza Marko Pavić na tribini u naselju Urije. Kraj je predizborne kampanje, ja sam obišao cijelu Republiku, izuzetno sam zadovoljan ono što smo doživjeli. U toku predizborne kampanje građani su odlično primili i program DNS-a i kandidate koje smo mi predložili za poslanike u Narodnoj skupštini, poslanike u parlamentu Bosne i Hercegovine. To nam daje za pravo da očekujemo do sada najbolji rezultat DNS-a na svim izborima i da očekujemo da se ispuni plan DNS-a od 15 poslanika u Narodnoj skupštini, 2 poslanika u parlamentu Bosne i Hercegovine. Dragutin Rodić, nosilac liste za predstavnički dom parlamenta BiH iz izborne jedinice 1, rekao je da se u proteklih mjesec dana uvjerio da je politika DNS-a dobro prihvaćena od naroda širom Republike Srpske i to je, kako istekao, garancija da će posle opštih izbora Demokratski narodni savez ostvariti svoje ciljeve. Kada će 7. oktobra građani izaći na glasanje i odlučiti kojim strankama će dati povjerenje. Ono što se dešavalo u prethodnom periodu Demokratskom narodnom savezu daje za pravo da mi mislimo da ćemo imati veliku podršku građana, jer u ovih skoro mjesec dana smo vidjeli da širom Republike Srpske Demokratski narodni savez i politika Demokratskog narodnog saveza je dobro prihvaćena od naroda i mislim da je to garancija da ćemo poslije 8. oktobra imati ostvarene one ciljeve koje je Demokratski narodni savez zacrtao. Nosilac liste za Narodnu skupštinu Republike Srpske Duško Ivić uvjeren je u dobar izborni rezultat da će DNS formirati vladu i odgovorno voditi Republiku Srpsku. Nalazimo se na Urijama. Urije su uvijek podržavale Demokratski narodni savez. Odavde ćemo poslati poruku da će posle 7. oktobra Demokratski narodni savez formirati vladu Republike Srpske i odgovorno voditi Republiku Srpsku. Na kraju su svi uvjereni u dosad najbolji rezultat ove stranke, da će ispuniti plan od 15 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske i 2 poslanika u parlamentu Bosne i Hercegovine.